što smo mogli da vidimo jeste da OIP stvrdi da je Republika Srpska, odnosno da Republika Srpska obilježavanjem dana Republike 9. januara na dan osnivanja Republike Srpske krši i Ustav Bosne i Hercegovine i Ustav Republike Srpske, što onako je onako jedna prilično hrabra i potpuno netačna tvrnja. Dakle, dan Republike je sekularni praznik, određen zakonom o praznicima Republike i kasnije dakle poslije održanog referenduma i zakonom o danu Republike Srpske kada je potvrđeno da se on obilježava 9. januara obilježava se na dan kada je Republika osnovana i to je praznik koji pripada svim građanima Republike Srpske bez obzira na njihovu nacionalnu vjersku ili bilo koju drugu pripadnost ono što je Ustavni sud Bosne i Hercegovine u svojoj manipulaciji pokušao da ustvrdi jeste da je to praznik koji osjeća svojim samo jedan narod, odnosno sam, pripadnici samo jedne vjere, zbog toga što je to dan kada se obilježava pravoslavni praznik svetog arhiđakona Stefana, je nešto što je jedna potpuna nebuloza, s obzirom da se svaki dan obilježavaju određeni pravoslavni praznici i to nema apsolutno nikakve veze sa danom Republike, koji se obilježava, ponovit ću, kao sekularni, građanski, republički praznik svih građana Republike Srpske. Čuli smo od onih koji nam tvrde da ne smijemo da slavimo 9. januar, da bismo trebali da slavimo 21. novembar, dan kada je, kada je potpisan Daytonski sporazum, jer su tada, kako oni kažu, svi prihvatili Republiku Srpsku. Međutim, zaboravljaju da je 21. novembra isto tako veliki pravoslavni praznik i da je to krsna slava koju obilježava veliki broj uh, građana Republike Srpske i, i, i Srba, uh, Aranđelov dan. Tako da je ovdje potpuno jasno da se iza svega krije jedna manipulacija, jedna podvala koja treba samo da poništi istorijsku činjenicu. Da je Republika Srpska voljom svog naroda, iskazanom kroz narodne poslanike, tada u Skupštini Bosne i Hercegovine, kasnije u Narodnoj Skupštini Republike Srpske, koji su 9. januara 1992. godine, dakle, prije bilo kakvog referenduma, prije bilo kakvih ratnih sukoba, proglašena i nastala. Kasnije su neki drugi koji su željeli i koji su izazvali rat, izazvali rat, napali Republiku Srpsku, koja se, dakle, cijeli krvavi građanski rat branila uz velike žrtve, i kasnije u Dejtonu dobila svoju međunarodnu verifikaciju i međunarodno priznanje. To je ono što oni žele da sakriju i da kažu da je Republika Srpska proizvod rata i kako oni voli da kažu proizvod nekakvih zločina i da kao takvu treba da je unište. Nećete uspjeti u tome, Republika Srpska je samosvjesna, autohtona, autentična vodi, autentičnu politiku i, i tekako će znati da zaštiti svoje ključne identitetske stubove i temelje kao što je 9. januar, naš dan Republike koji ćemo i ove godine obilježiti svečano, dostojanstveno, ali i veličanstveno.